Projekat Stop dečijem radu sproveden je na teritoriji grada Vranja i opštine Bujanovac. Ovim projektom obuhvaćeno je bilo po 15 porodica sa teritorije Vranja i Bujanovca. Tokom perioda realizacije porodice su imale materijalnu i druge vrste pomoći. Danas je u Vranjskoj banji održana završna prezentacija ovog projekta. Fondacija za otvoreno društvo Beograd je finansijski podržala ovaj projekat i ciljevi projekta su da se smanji stopa dečijeg rada na jugu Srbije, gde spada rad u okviru seoskih poljoprivrednih gazdinstava. Drugi cilj je da se deca zadrže obrazovni sistem i da ona koja su napustila obrazovni sistem da se vrate i ponovo nastavljaju školovanje. Treći cilj projekta je da se u radu sa porodicama ispitaju uzroci koji dovode do dečijeg rada i četvrti cilj je da se kroz perspektivu roditelja i kroz rad sa njima daju preporuke državnim organima kako bi se sprečila dalja pojava dečijeg rada. Peti cilj je da se ti isti roditelji koji su uključeni u projekat ekonomski osnaže, to jest da se prekvalifikuju, dokvalifikuju za razna zanimanja na Narodnom univerzitetu u Vranju. Ovim projektom smo hteli da osnažimo porodice, pre svega da zaustavimo dečiji rad i da krećemo od situacije da stvorimo neke povoljne ekonomske situacije vezane za roditelji koji odlaze i odvode decu sa sobom da rade. To stvara nama neke negativne situacije i u obrazovanju, ali kasnije u nekoj socioekonomskoj situaciji koja se kasnije ponovo reflektuje kroz decu i to se ponavlja kao neka vrsta začaranog kruga. To smo hteli kod određenih porodica da zaustavimo, mislim da smo uspeli. Narodni univerzitet Vranje već drugu godinu za redom sarađuje sa Omladinskim forumom za edukaciju Roma iz Bujanovca i Romskim kulturnim centrom iz Vranjske banje, istakla je Gordana Dimitrijević, direktorka Narodnog univerziteta Vranje. Ovo je nastavak saradnje koju smo započeli pre dve godine i ja verujem da ćemo i u budućnosti sarađivati, naročito sad kada čujem da se projekti upravo pripremaju, odnosno očekuje se rezultati apliciranja, da se odnose opet na edukaciju polaznika koji su već imali iskustva sa nama, odnosno novih polaznika. Nama je zadovoljstvo što smo mogli da sarađujemo sa vama zato što ste se pokazali kao izuzetno disciplinovani polaznici i pokazali ste visok nivo zainteresovanosti i spremnosti da učite. Nosioci projekta Stop dečijem radu su Romski kulturni centar iz Vranjske banje i Omladinski forum za edukaciju Roma iz Bujanovca uz finansijsku podršku Fondacije za otvoreno društvo. Partneri na projektu su bili Narodni univerzitet Vranje, Osnovna škola Predrag Deveđić iz Vranjske banje, Osnovna škola Branko Radičević iz Bujanovca i Vrelo Bujanovac.